Lijep pozdrav poštovani gledaoci, gledate Minut vijesti. Za ponedjeljak je zakazana sjednica predstavničkog doma državnog parlamenta na kojoj će biti razmatran državni budžet. Međutim, još nema saglasnosti oko amandmana HDZ-a Bosne i Hercegovine kojim se predviđa izdvajanje 6 miliona maraka za institucije u Mostaru. Predsjedavajući vijeća ministara Vjekoslav Bevanda kaže da ukoliko budžeta ne bude do utorka, druga opcija je privremeno finansiranje. 2013. godina je godina za zaborav. Godina je to političkog, reformskog i idejnog zastoja, pa čak i stagnacije, izjavio je zamjenik predsjednika SDA Bakir Izetbegović. Olako razbijena koalicija SDP-a i SDA, a zbog, kako istakao, odbijanja SDA da učestvuje u pravljenju države, zemlju je dovela u haotično stanje. Mithat Osmanović i Veli Torić, koji su uhapšeni u Tuzli zbog uzimanja mita radi zapošljavanja, suspendovani su iz članstva Stranke za Bosnu i Hercegovinu. Predsjednik Amer Jerlagić ponovio je kako ima puno povjerenje u rad pravosudnih institucija i da niko ne može biti iznad zakona. U narednim danima očekuje se odluka suda časti Stranke za Bosnu i Hercegovinu oko eventualnog potpunog isključenja Osmanovića i Torića. Javnosti je nakon 20 godina predstavljena dokumentacija, odnosno odluke i naredbe vojnog i političkog vrha Bosne i Hercegovine o gradnji Sarajevskog ratnog tunela. Učesnici kažu da im je drago što je sve napokon objavljeno, jer se u vrijeme izgradnje tunela Spasa sve odvijalo u velikoj tajnosti. Gledali ste Minut vijesti. Doviđenja.